Tradicionalna manifestacija Majski susreti mladih muzičara održana je i ove godine u opštini Lazarevac. Organizatori Muzička škola Marko Tajčević i Udruženje muzičkih pedagoga i stvaraoca Vivače imaju za cilj da obnove majske susrete koji su postojali još pre više od dve decenije. Ove godine na manifestaciji su učestvovali gosti iz nekoliko evropskih zemalja koji su kao članovi žirija ocenjivali gudače, harmonikaše, horove i druge mlade muzičare. Po prvi put organizovana je i smotra folklornih ansambala. Radi se o obnavljanju jedne stare manifestacije koja je u ovom savršenom dobu, u maju, pravila susret i takmičenje mladih muzičara iz raznih škola gde su oni pokazivali šta su naučili tokom godine. U sklopu majskih susreta koji su trajali nedelju dana, u Lazarevcu je boravio veliki broj gostiju iz inostranstva, Litvanije, Rusije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine. Tokom trajanja manifestacije nastupilo je preko 40 horova. Grad je pun gostiju, ugostitelji su zadovoljni, smeštajni kapaciteti su popunjeni. Što se tiče turističke organizacije, to je isto jedan važan moment. Novina je sada što se u majski susrete uključuje, kao što je to pre bila tradicija, i ova smotra folklora. Ove godine je ona revijalnog tipa, a sledeće godine planiramo da to bude i takmičarskog. Manifestacija Majski susreti, po rečima organizatora, narednih godina imaće još veći broj učesnika. Ove godine u okviru Majskih susreta mladih muzičara nastupilo je više od 960 učesnika sa preko 300 gostiju u pratnji i organizaciji.